Lekari su svoje nezadovoljstvo radom kriznog štaba i uslovima u kojima se bore protiv epidemije COVID-19 izrazili potpisujući peticiju Ujedinjeni protiv COVID-a. Suočen sa velikim brojem potpisnika, ministar zdravlja je rekao da su pojedini potpisi falsifikovani i da mnogi lekari povlače svoje potpise. Pitali smo pulmologa Dejana Žujovića šta misli o ovoj peticiji i da li je ona postigla efekat. Ja bih se najprije osvrnuo na reakciju ministra. Mislim da polazi od sebe sa tom konstatacijom da su mnogi potpisi falsifikovani. Apsolutno stojim iza toga da nijedan doktor to ne bi uradio u našoj zemlji. Apsolutno stojim iza toga. Što se tiče samih potpisnika, ne verujem da su ostvarili ciljeve koje su želeli da postignu. I na to sam na vreme upozoravao da takva jedna akcija zahteva jedan društveni konsenzus malo širi nego što to čine tri ili više od 3000 potpisnika lekara, mojih kolega. Ipak je neophodno da budu medijski zastupljeni, da se povezuju sa sindikatima policije, zdravstva, vojske i da jedan širi front ukazuje na probleme, društvene probleme sa kojima se suočavamo ovih dana. Peticija Ujedinjeni protiv COVID-a okupila je oko 3000 medicinskih radnika, ali je ostala samo mrtvo slovo na papiru, jer da bi imala efekta morala bi biti mnogo medijski zastupljenija uz podršku šire društvene zajednice. Zvaničnici su s druge strane pokušali da omalovaže peticiju što nije u redu, jer ona ostaje legitiman protest protiv situacije u kojoj se nalazimo, to jest ona je glasan apel lekara da se situacija poboljša, a zdravstveni sistem bolje organizuje.